Još jedan kredit i novo zaduženje. Ovog puta će pasti na teret preduzeća Autoputevi Republike Srpske. Iznos od 35 miliona evra namjenjen je za izgradnju dionice Prnjavor-Doboj dužine 36,6 km i oko 22 km pristupnih puteva, tehničke pomoći i nadzora. Garant potpisivanja ovog amandmana je Bosna i Hercegovina, a sugaranciju daje Vlada Republike Srpske. Radi se o kreditu sa uslovima 15 godina otplate, 3 godine grace perioda i kamatnom stopom Euribor plus 1%, dakle, marže i troškova, i to su, dakle, za naše uslove povoljni krediti još. Mislim da se izgradnja autoputa Banja Luka Doboj odvija planiranom dinamikom. Po informacijama koje ja imam, do sad je završeno negde 50% posla i ova sredstva trebaju zapravo da bi smo taj posao uspješno doveli do kraja. Dok će se kreditom finansirati radovi, vlada će svojim sredstvima rješavati probleme imovinsko-pravnih odnosa. Pre dve godine potpisali smo ugovor na 150 miliona evra za dionicu puta Banja Luka Doboj, za istočni dio te dionice. A radimo u tesnoj saradnji sa našim kolegama iz Evropske investicione banke koje finansiraju zapadnu dionicu. Iskreno se nadamo da će se naša saradnja nastaviti i u buduće. I to kroz finansiranje budućih projekata Republike Srpske na izgradnji dionice na koridoru 5C. Bosna i Hercegovina sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj ima ugovore od 1,6 milijardi evra kroz 116 projekata gdje je do sada ostvareno oko 1,2 milijardi evra, uglavnom u projekte infrastrukture, zaštite životne sredine malih i srednjih preduzeća.